Da Gornji Milanovac ne treba da brine za svoju budućnost, pokazala je i utakmica 13. kola pionirske Moravičko-Zlatiborske lige. Pred 50-ak gledalaca, po veoma teškom terenu na stadionu BIP-a, sastali su se istoimeni domaćin i Metalac, dve ekipe koja je svaka za sebe imala svoje planove pred ovaj meč. Puleni Milutina Marušića, trenera BIP-a, da ostanu neporaženi u duelu sa liderom na tabeli, a Milanovčani da pobedom overe jesenju titulu. Bojan Gojak, trener Metalca, izveo je ekipu u sastavu Žižović, Igrutinović od 69. Jeftović, Brković od 69. Savković, Petrović, Milivojević od 66. Marković, Mijatović od 50. Dušan Milovanović, Subotić, Čaluković od 60. Pešović, Veljko Milovanović, Mirković, Glišović Lukić od 62. i Milović, kojeg je od 69. minuta menjao Miletić. BIP, Nedeljković, obučina od 69. Đurić, Vujadinović, Jekić, Vuković, Šarković, Kuprešanin, Jovanović, Dramićanin, Mijailović i Virijević. Utakmicu je sudila sudijska trojka iz Čačka, Borko Radović glavni i pomoćni Andrija Mladenović i Marija Đoković. Ne želeći ništa da prepuštaju slučaju, gostujući igrači su odmah preuzeli inicijativu i tako pokazali svoje namere u ovoj utakmici. Njima je pobeda otvarala put ka tituli jesenjeg prvaka i videla se velika želja, ali i zavidan nivo igre kod Gojakovih fudbalera. Već u 6. minutu Metalac dolazi do prednosti. Pešović se prvo lepo oslobodio svog najbližeg pratioca, zatim dugo nosio loptu pored desne aut linije. Proigrao je Mirkovića, koji efektnim golom dovodi Metalac do vođstva i ovim golom pokazuje da će, ako ovako nastavi, biti bolji fudbaler od oca Draga, koji je branio boje Takova i Čačanskog borca. 5:40. Samo minut kasnije bilo je 0-2. Lopta je došla sa leve strane. Slabo je intervenisao Vujadinović tako što je namestio loptu pravo na nogu raspoloženom Pešoviću. Lopta posle njegovog udarca pogađa stativu, a najbolji strelac Metalca i lige Milović sve lepo prati i duplira prednost svoje ekipe. Mogao je Milović do svog drugog gola u 17. minutu kada ga je idealno proigrao Veljko Milovanović. A danas odlični Subotić u 20. minutu pokazuje zbog čega je za njega već sada zainteresovan Partizan. Priliku da smanje vođstvo Metalca, igrači BIP-a imali su u 22. minutu. Odlična akcija igrača u belom, lopta na kraju dolazi do Kuprešanina, koji cilja desnu stranu gola Žižovića da bi golman Metalca spasao svoju mrežu. Još jednom je ovoga puta u 38. minutu pokušao Subotić, a lopta kao i kod prvog pokušaja završava pored leve stative gola golmana Nedeljkovića. Samo što se krenulo sa centra u drugom poluvremenu, Pešović preti dobrim udarcem sa 25 metara, a u 42. minutu Milović nije bio dobro postavljen za loptu koju mu je prosledio Subotić. U 47. velika gužva pred golom domaćih. U glavnoj ulazi centarfor Milović. U prvom dodiru sa loptom pokazuje dobar prijem, pa se poigrava sa kompletnom odbranom Čačana. Vujadinović sprečava čist pogodak, a u nastavku akcije ponovo nisu skoncentrisani Milović i Veljko Milovanović, pa je ostalo 0-2. Ono što je propustio u prethodnim prilikama, Milović je ispravio u 57. minutu. Pešović je želeo da šutira, ali se ispostavilo da je odlično proigrao pokretljivog Milovića, koji je brži od Vujadinovića i rutinski postiže svoj drugi, a u prvenstvu 13. gol. Mogao je Milović do hat-trika u 59. minutu. Opet je pobegao domaćoj odbrani, pretrčao sve čuvare, obišao i golmana, a onda iz čiste situacije pogodio stativu. Domaćin je mogao da ublaži poraz u 63. kada je indolentnost Petrovića i Savkovića mogao da kazni Dramićanin. Žižović je bio odlično postavljen, tako da lopta pogađa samo spoljni deo mreže.
Odlično smo, znači, ušli u utakmicu, odmah na startu utakmice dali dva gola i na kraju zasluženo pobedili. Sad nam predstoji duga zimska pauza, a na kraju nastavljamo, znači, prvenstvo u istom ritmu i da se na kraju trudimo da osvojimo ligu. Utakmica je bila dobra, teren je bio jako loš, ali smo se borili, ušli smo u utakmicu dobro, na kraju smo pobedili, sad nam slijedi duga pauza i nadamo se da ćemo da osvojimo na kraju titulu. Ovom pobjedom Metalac će zimu provesti na prvom mjestu Moravičko-Zlatiborske grupe u konkurenciji Pionira. Imaće težak zadatak da na proleće sačuvaju lidersku poziciju, jer rivali koji ih prate nisu ni malo slabi. Milanovčani su na prihvatljivoj bodovnoj razlici od Užičke Slobode, Sloge iz Požege i Čačanskog Borca, tako da nas na proleće očekuju zanimljivi dueli ovih ekipa. Iz Čačka, Studio Zoom. Studio Zoom, usluge institucijama i kompanijama, nacionalnim medijima. Studio Zoom, snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Studio Zoom nudi posebnu pogodnost, snimanje, montiranje i slanje sa terena. Posjetite nas i na sajtu zoom.ue.rs.